Poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske razmatrali su danas set zakona kojima bi trebalo da budu povećane plate zaposlenima u osnovnom, srednjem, visokom obrazovanju i kulturi. U Narodnoj skupštini je Sandra Kukrić. Sandra, koliko bi povećanje trebalo da dobiju zaposleni u ovim oblastima? Plate veće za 8%, već od narednog mjeseca trebalo bi da dobiju radnici s visokom stručnom spremom u osnovnim i srednjim školama, đačkim domovima, školama za djecu sa smetnjama u razvoju i umjetničkim, odnosno muzičkim i baletskim školama. Ova zakonska rješenja rezultat su memoranduma o zajedničkim mjerama koji su vlada i Savez sindikata Republike Srpske potpisali u decembru 2017. godine. Cilj je, kažu u vladi, da se plate radnika s visokom stručnom spremom u oblasti obrazovanja i kulture izjednače s platama zaposlenih u javnim ustanovama i institucijama. Više detalja u prilogu Anđelka Jandrića. Predloženim zakonom mijenjaju se platni koeficijenti za sve nastavnike i ostale zaposlene raspoređene na radna mjesta sa visokom stručnom spremom u obrazovnim ustanovama i ustanovama kulture. Zakoni su u proceduru upućeni po hitnom postupku zbog reorganizacije vlade, odnosno izmještanja visokog obrazovanja u novi resor, kažu vladi, zbog čega je plate u ovoj oblasti bilo potrebno urediti novim zakonom. Cilj je bio da se uslovi za povećanje ličnih primanja zaposlenih kao mjera od opšteg interesa za Republiku Srpsku što prije obezbijede. Visina plata predstavlja ključni element u nastojanju da se nastavnička profesija učini dostojanstveno. Zajedno sa ostalim faktorima kao što su radni uslovi, napredovanje u karijeri, mogućnosti za stručno usavršavanje, plate imaju značajnu ulogu u osiguravanju da zaposleni u oblasti prosvjete budu zadovoljni i dovoljno motivisani da nastave da obezbjeđuju visok kvalitet u nastavi. Podršku zakonima najavili su i svih poslaničkih klubova, ipak poslanici opozicije imali su i nekoliko zamjerki. Podržavamo ovaj zakon, ali predlažemo da se u narednom periodu razmatra i da tehničko osoblje osnovnih i srednjih škola dobije povećanje plati. Nemojte misliti da ova vlada, ovaj ministar, ovaj predsjednik vlade ne razmišlja o tim sekretarima, vozačima, šalterskim radnicima i svim ljudima koji rade u tim institucijama. Oni su prethodnim zakonskim rješenjima usaglašene sa tom stručnom spremom u svim ostalim institucijama. Iz vladajućeg bloka poručuju da predviđeno povećanje plata nije veliko, ali da je pomak u motivisanju radnika i popravljanju stanja u obrazovanju, posebno osnovnom. Ove godine su se stekli uslovi da to uradimo. Dobra je stvar što ovo nije izborna godina i da moramo oko ovog zakona raspravljati onda možda nekim drugim tonom. Zalažem se i zalagaću se za dalje, za bolje plate svih radnika u Republici Srpskoj, ali ako pričamo o prioritetima, prosvjeta je svakako među prvim prioritetima i pravim izborima. Iz opozicije podsjećaju da plate zaposlenima u obrazovnim institucijama nisu povećavane više od 10 godina. Smatraju da je povećanje plata od 8% nedovoljno. Zaposleni su ostali bez toplog obroka kojeg ni danas nemaju. Hoćemo li o tom da pričamo? Sa druge strane nema regresa. Sa treće strane smanjen je koeficijent za minuli rad sa 0,5 na 0,3. Pa smo i tu uzeli. Dakle, mi jednom uzeli, drugi put zagrabili, treći put zagrabili i sad kažu mi povećavamo, čestitamo. Ovo nije povećanje plata. Ovo je usaglašavanje koeficijenata ljudima koji rade u jednoj branši sa ljudima koji rade u nekim drugim institucijama. I ta obaveza je stajala sve ove godine. Iz Ministarstva prosvjete napominju da je za plate radnika sa uračunatim povećanjima potrebno obezbijediti 270 miliona na godišnjem nivou. Dodaju da će, osim na poboljšanju materijalnog statusa zaposlenih, raditi i na unapređenju uslova rada. Ostajemo još u Narodnoj skupštini. Sandra, prije usvajanja dnevnog reda poslanici su imali i nekoliko prijedloga za dopunu. Tako je, a jedan je izazvao i burnu raspravu. Riječ je o zahtjevu PDP-a da se na dnevni red uvrsti smjena potpredsjednika parlamenta Senada Bratića zbog najavljene apelacije SDA za promjenu imena Republike Srpske. Ovaj prijedlog nije dobio podršku većine poslanika. Iz kluba poslanika Zajedno za BiH podsjetili su PDP da im prethodne apelacije nisu smetale da koaliraju sa SDA, a iz SNSDA su ih optužili za pokušaj prenošenja krize u funkcionisanju institucija iz Federacije u Republiku Srpsku. Detalje u prilogu Ljubice Knežević.
Činjenica da SDA najavljuje pokretanje inicijative protiv Republike Srpske govori da potpredsjednik Narodne skupštine ne može biti iz reda te stranke. Tako je PDP objasnila svoj zahtjev da na dnevni red bude uvrštena smjena Senada Bratića. Naše legitimno pravo je, ali obaveza, da na ovaj način pošaljemo jasnu poruku da oni koji pripadaju strankama koji urušavaju Republiku Srpsku zvanično najavljuju mogućnost promjene naziva Republike Srpske ne mogu biti u rukovodstvu najviših zakonodavnih tijela Republike Srpske. Protiveći se ovakvom prijedlogu, poslanik kluba Zajedno za BiH Edin Ramić posjetio je na nekoliko prethodnih apelacija, nakon kojih je promijenjena himna Srpske, ustanovljeno Vijeće naroda, pa i na posljednju o Danu Republike. Sve ove apelacije nisu smetale Partiji demokratskog progresa da koalira sa strankom demokratske akcije na nivou Vijeća ministara. I ne smetaju ni danas da budu dio te koalicije. Iz SNSD-a podsjećaju na zajedničku izjavu svih parlamentarnih stranaka potpisanu nakon sastanka s predsjedavajućim predsjedništva BiH Miloradom Dodikom, gdje nije dogovoreno pokretanje inicijative za smjenu Senada Bratića prije nego što apelacija uopšte bude podnesena. Tvrde da PDP ovim pokušajem želi da izazove krizu u Srpskoj i spriječi izbor novog savjeta ministara BiH. Prihvatit ćemo svaku inicijativu o kojoj ste vi sada evo predložili, onda kada vi podnesete ostavke, u savjetu ministara i sada želite da smjenom Senada Bratića stvorite haos u Republici Srpskoj samo da bi sačuvali svoje pozicije u savjetu ministara. Ovakav prijedlog nije dobio podršku parlamenta, kao ni zahtjev Draška Stani Vukovića da na dnevni red bude uvršten izvještaj o poslovanju URB-a, koji kaže pred poslanicima nije bio 5 godina. Nakon usvajanja dnevnog reda u okviru aktualnog časa na pitanja poslanika odgovarali su ministri. Između ostalog, interesovalo ih je kako u praksi izgleda legalizacija bespravno izgrađenih objekata, kojih je oko 200.000. Konkretno, u Zvorniku imamo 3.000 placeva puta, ne znam ja koliko sredstava, jednako je u budžet lokalne zajednice i Republike Srpske toliko. Po ranijem zakonu do 18. jula 2018. godine su mogli podnijeti zahtjev za legalizaciju, a po novom zakonu taj postupak je trajan. Poslanici opozicije tražili su od ministra Dragana Lukača da im ukaže na član zakona koji trajno zabranjuje okupljanja građana na Trgu Krajine u Banja Luci. Nema nikakve trajne zabrane, to je jedna špekulacija koja je izmišljena. Ministarstvo unutrašnjih poslova zabranjuje samo ako neko podnese zahtjev i procjenimo da tako okupljanje može da dovede do narušavanja javnog reda i mira ili do opasnosti za druge građane. MUP zabranjuje nelegalna okupljanja bez prethodnog odobrenja i zahtjeva za mirno okupljanje, objasnio je Lukač. Poslanici su u okviru aktualnog časa postavljali pitanja iz oblasti kulture, zdravstva, energetike i poljoprivrede.